Pavelić i pripadnici ustaško-domobranskog pokreta smatrali su da su u borbi za rušenje Jugoslavije dopuštena sva sredstva. Zbog toga su rano počeli razmišljati o uklanjanju kralja Aleksandra. Prvi ozbiljan pokušaj atentata na njega zabilježen je u prosincu 1933. u Zagrebu, kada je kralja spasila samo neodlučnost atentatora Petra Oreba. Taj neuspjeh nije pokolebao Pavelića, te je nastavio vrebati sljedeću priliku. Ona se pojavila s najavom posjeta kralja Aleksandra Francuskoj u listopadu 1934. Pavelić i Uhro su u suradnji sa VMRO-om i očito uz znanje talijanskih vlasti pripremili atentat na kralja prigodom njegova iskrcavanja na francusko tlo. Atentat je uspješno izveden 9. listopada 1934. Kralj Aleksandar i francuski ministar vanjskih poslova Louis Barthou pali su kao njegove žrtve. Iako je atentator bio član VMRO-a, Veličko Kerin, bilo je očito i da je sve organizirala Uhro. Tada su postavljena brojna pitanja o mogućoj pozadini toga događaja. Istraga i svi drugi dokazi upućivali su na očitu upletenost Italije, a u manjoj mjeri i Mađarske. Atentat je uklonio kralja Aleksandra, no osnovni cilj nije postignut i jugoslavenska je država opstala. To je rezultiralo trenutačnim prestankom svakog ustaško-domobranskog rada u Europi, kao i gotovo potpunim prestankom djelovanja ustaške skupine u Italiji. Ona je tada razoružana i internirana na otok Lipari, a dr. Ante Pavelić zatvoren je u torinskoj tamnici, iako nije neposredno sudjelovao u izvršenju atentata.